Muka Gospodina našega Isusa Krista poluki. Kada dođe čas, sjede Isus za stol i apostoli s njime. I reče im: Svom sam dušom čezno, oba smo blagovati s vama prije svoje muke, jer kažem vam, neću je više blagovati, dok se ne ona završi u kraljevstvo Božje. I uze čašu, zahvali i reče: Uzmite je i razdijelite među sobom, jer kažem vam, neću više piti od roda trcova, dok kraljevstvo Božje ne dođe. I uze kruh, zahvali, razlomi i dade im, govoreći: Ovo je tijelo moje, koje se za vas predaje, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu, pošto večeraše, govoreći: Ova čaša, novi je savez u mojoj krvi, koja se za vas prolijeva. A evo, ruka mog izdajice sa mnom je na stolu. Sin čovječi istina ide, kako je određeno, ali ja o čovjeku onomu koji ga predaje. I oni se počeše ispitivati, ko bi od njih mogao tako što učiniti. Usto nasta među njima prekika, ko bi od njih bio najveći. A on im reče: Kraljevi Gospoduju svojim narodima i vlastodrsi nazivaju sebe dobrotvorima. Vi nemojte tako, naprotiv, najveći među vama neka vam bude kao najmanji i predstojnik kao poslužitelj. Tako je veći, koji je za stolom ili koji poslužuje. Zar ne onaj koji je za stolom, a ja sam posled vas, kao oni koji poslužuje. Da, vi ste samo ustajali u mojim kušnjama, ja vam stoga u baštinu predajem kraljevstvo, što ga je meni predao moj otac, da jedete i pijete za mojim stolom u kraljevstvu mojemu i sjedite na prijestolima, sudeći 12 plemena Izraelovi. Šimune, Šimune, evo Sodoma zaista, da vas prorešeta kao pšenicu, ali ja sam se molio za tebe, da ne maše tvoja
si pijetao, dok 3 put ne zatajiš, da me poznaš. I reče, Vjerujem što nedostajalo, kad sam vas poslao bez hece i bez sobe i bez oni odgovore, na to će im Kojima kesu neka je uzme, isto tako i torbu. A koji nema, neka proda svoju haljinu i neka kupi sebi mač. Jer kaže vam, ono što je napisano, treba se ispuniti i na meni. Među zlikovcevi ubrojen, u istinu ispunja se sve što se odnosi na mene. oni mu rekoše, Gospodine, evo jedna mača. reče im, kada iziđe, te se po običaju zapute na Maslinsku gorku. Za njih pođoše i njegovi učenici. Kad dođe onamo, reče im, Volite da ne padnete u napast. i otrgnu se od njih, koliko bi se kamenom dobacio, pade na koljena pa se moljaše. Oče, ako hoćeš otkloni ovu čašu od mene, ali ne moja volja, nego tvoja neka bude. Ukaza mu se anđeo s neba, koji ga ohrabri. Kad bi u smrtnoj muci, u srdnje se moljaše. I bizno njegov, kao kaplje krvi, koje su padale na zemlju. Usta od molitve, Pustite dosta. se dotače uha i zacijeli ga. Na to Isus reče onima koji se digoše na glavarima svećeničkim, zapovjednicima hranskih i starješinama. Kao razvojnika iziđoste s mačevima i toljagama, dan lice bijak s vama u hramu i ne digoste ruke na me. No, ovo je čast i vlast mina.
dakle odvedoše i uvedoše u dom velikog svećenika. Petar je išao za njim izdaleka. Posle dvorišta naložiše vatru i posjedaše okolo. Među njima sjeđaše Petar. Ugleda ga neka sluškinja gdje sjedi kraj vatre, ošto ga pogleda i reče: I ovaj bijaše s njime. A on zanijeka: Ne znam ga, ženo. Malo zatim opazi ga netko drugi i reče: I ti si od njih. A Petar reče: Čovječe, nisam. I nakon otprilike jedne ure, drugi neki navalivaše. Doista i ovaj bijaše s njime, ta Galilejac je. A Petar reče: Čovječe, ne znam što govoriš. I umah, dok je on još govorio, oglasi se pijetao. Gospodin se obazre i uprije pogled u Petra, a Petar se spomenu riječi Gospodinove, kako mu ono reče, prije nego se danas pijetao oglasi, zatajit ćeš me 3 puta. I iziđe te gorko zaplaka. A ljudi koji su Isusa čuvali, udarajući ga poigravahu se s njime i zastirujući mu lice zapitkivahu ga. Proreci, tko te udario? I mnogim se drugim pogrdama nabacivahu na njega. Kad se razdanilo, sabra se starešinstvo narodno, glavari, svećenici i pismoznanci, te ga dovedeše pred svoje vijeće i rekoše: Ako si ti Krist, reci nam. Oče im. Ako vam reknem, nećete vjerovati. Ako vas zapitam, nećete odgovoriti. No, sada će Sin čovječi sjediti s desne sile Božje. Na to svi rekoše: Ti si dakle Sin Božji. On im reče: I velite, ja jesam.
doše ga optuživati. Ovoga nađo smo kako zavodi naš narod i brani davati Cezaru porez, te za sebe tvrdi da je Krist kralj. Pilat ga upita, Ti li si kralj židovski? on mu odgovori. Ti kažeš. Tada Pilat reče glavarima svećeničkim i svetinim: Nikakve krivnje ne nalazim na ovom čovjeku. No oni navalivahu. Buni narod naučavajući po svoj Judeji, počevši od Galileje, pa dovde. Čuvši to, Pilat propita, da li je taj čovjek Galilej. A znavši da je iz oblasti Herodove, posla ga Herodu, koji i sam bijaš onih dana u Jeruzalemu. A Herod ugledaš Isusa, veoma se obradova, jer je već odavno želio vidjeti ga zbog onoga što je o njemu slušao, te se nadao njega vidjeti koje čudo. Postavljao mu je mnoga pitanja, ali mu Isus uopće nije odgovarao. Stajahu ondje glavari svećenički i pismoznaci, optužujući ga žestoko. Herod ga zajedno sa svojom vojskom prezre i smijan, obuče ga u bijelu haljinu i posla natrag Pilatu. Onoga se dana Herod i Pilat prijateljiše, jer prije bijahu neprijatelji. A Pilat dade saznati glavare svećeničke, vijećnike i narod, te im reče: Doveli ste mi ovoga čovjeka kao da buni narod. Ja ga evo ispita pred vama, pa ne nađoh na njemu nijedne krivice koju ga optužujete. Ani Herod, jer ga posla natrag k nama. Evo, on nije počinio ništa, čime bi smrt zaslužio. Kaznit ću ga dakle, pa pustiti. I povikaše svi u glas: Smakni ovoga, a pusti nam Barabu. Taj bijaše bačen u tamnicu zbog neke pobune u gradu i ubojstva. Pilat im stoga ponovo progovori: hodite osloboditi Isusa. Ali oni vikahu: Raspni ga.
na njemu smrtne krivice, kaznit ću ga dakle, pa pustiti. Ali oni navaljiva koji za glasa, ištući da se razapne. I vika i pijala se jača. Pilat presudi da im bude što ištu. Pusti onoga koji zbog pobune i ubojstva bijaše bačen u tamnicu, koga su iskali, a Isusa preda prohtjevu njihovu. Kad ga odvedoše, upatiše nekog Šimona Cirenca, koji je dolazio s polja i stave na križ da ga nosi za Isusom. Za njim je išlo silno mnoštvo svijeta, napose žena, koje plakahu i na licahu za njim. I Isus se okrenu prema njima, pa će im: Čer Jeruzalemske, ne plačite nada mnom, nego plačite nad sobom i nad djecom svojom. Jer evo idu dani, kad će se govoriti blagonerotkinjama, utrobama koje ne rodiše i sisama koje ne doviše. Kad će početi govoriti gorama, padnite na nas, i bregovima potrite nas. Jer ako se tako postupa sa zelenim stablom, što li će biti sa suhim? A vodili se drugo dvojicu, zločince, da ih s njime pogube. I kada dođoše na mjesto zorolupanja, onda razapeše njega i te zločince, jednoga s desna, drugoga s lijeva. A Isus govoraše: Oče, oprosti im, ne znaju što čine. I razjeliše među se, haline njegove baciši kocepe. Stajao je ovdje narod i promatrao. A podrugivahu se i glavari govoreći: Druge je spasio, neka spasi sam sebe, ako je on Krist Božji, izabrani. I izogibali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga octom govoreći: Ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. A bijaše natpis ponad njega: ovo je kralj židovski. Jedan ga je olobješen iz zločinaca pogređivao. Nisi li ti Krist, spasi
tvoga niti, koji si pod istom osudom. Ali mi po pravdi, jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče: Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će mu: Zaista kažem ti, danas ćeš biti sa mnom u raju. Bijaše već oko 6 ure, kad nasta tama po svoj zemlji, sve do ure 9, jer sunce pomrča, a hramska se zavjesa razlije po sredini. I povika Isus: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. To rekaš i izdahnu. Satnik vidješi što se zbiva, stane slaviti Boga. Zbilja čovjek ovaj bijaše pravedni. I sam svijet koji se zdrnio na taj prizor, vidješi što se zbiva, vraćao se bijući se u prsa. Stajahu podalje, gledahu to svi znaci Isusovi i žene koje su za njim išle iz Galileje. I gle, čovjek s imenom Josip, vječni, čovjek čestit i pravedan, taj ne privoli njihovoj odluci i postupku, iz Arimateje grada judeskoga, koji iščekivaše kraljevstvo Božje, taj dakle prestupi Pilatu i zaiska tijelo Isusovo. Zatim ga skinu, poviju platnom i polože u grob izgesan, u koji još ne bijaše nitko položen. Ijaše dan priprave, subota je svita. A pratile to žene koje su s Isusom došle iz Galileje, motrile grob i kako je položeno tijelo njegovo. Zatim se vratiše i pripraviše biomirise i pomasti. Riječe Gospodenja. Slava tebi, Kriste! Braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je